Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vijesti iz Srpske radiotelevizije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da se trudio da sa Crnom Gorom ima najbolje moguće odnose. Podsjetio je na riječi premijera Duška Markovića. Crna Gora će da vodi računa o interesima Srbije i pred važne i značajne datume i važna i značajna pitanja i Crna Gora će da se konsultuje sa Srbijom i da vodi računa o tome. Ja sve što mogu da kažem i za to i za slučaj slanja oficira na proslavu Oluje je: hvala vam prijatelji na tome kako vodite računa o Srbiji, srpskom narodu i našim interesima, poručio je Aleksandar Vučić. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić je rekao da Hrvatsku treba da bude sramota što je na obilježavanju Oluje u Glini pjevao kontroverzni pjevač Marko Perković Thompson, kao i da je žalosno i nemoralno to što se na hrvatskoj proslavi vijorila izraelska zastava naroda koji je sa Srbima i Romima najviše postradao u Jasenovcu. Oni prisustvo pravdaju komercijalnim učešćem. U Jasenovcu je najviše stradalo Srba, Jevreja i Roma, dodaje Dačić. Granice se mogu promijeniti samo ratom, poručio je kosovski premijer Ramuš Haradinaj i dodao da se protivi podjeli Kosova ili korekciji granice sa Srbijom. Granice se postavljaju ratom, samo ih rat može promijeniti. Svi Albanci bi voljeli da se Preševo pripoji Kosovu, ali znate da su granice postavljene sa ulaskom NATO-a. 10.000 ljudi je poginulo zbog tih granica. Ne možete se igrati sa granicama, poručio je Haradinaj. Prvo istraživanje javnog mnjenja pred referendum koji će se u Makedoniji održati 30. septembra pokazuje da vladajuća koalicija može da računa na dovoljnu izlaznost birača, ali i da razlika između suprotstavljenim taborima nije velika jer dogovor sa Grčkom podržava 41,5% ispitanika, dok je 35,1% protiv. Rusija je saopštila da je razočarana odlukom američkog predsjednika Donalda Trumpa da ponovo uvede sankcije Iranu. Duboko smo razočarani američkim koracima ponovnog uvođenja sankcija, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Ovo je jasan primjer kako Vašington krši rezoluciju Ujedinjenih nacija 2231 o iranskom sporazumu, kao i međunarodno pravo, navodi se u saopštenju. Vatra koja bukti sjeverno od San Franciska prerasla je u najveći požar u istoriji Kalifornije. Dva šumska požara na sjeveru te američke države brzo se šire zbog suve vegetacije i toplog vremena sa jakim vjetrom i pretvaraju se u jednu stihiju u kojoj je do sada izgorjelo 75 kuća, a hiljade ljudi je evakuisano, prenosi Reuters. Kalifornija se bori sa ukupno 18 požara koje gasi oko 14.000 vatrogasaca, više stotina vojnika kao i dobrovoljci, avionima, vozilima i drugom mehanizacijom, navodi AP. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Ujutru na sjeveru po kotlinama magla, u popodnevnim satima u planinskim oblastima ponegdje moguća kratkotrajno kiša i grmljavina. Vjetar slab do umjeren promenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 13 do 25, najviša dnevna od 26 do 39 stepeni. U Podgorici sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren promenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 24, najviša dnevna u Podgorici do 38 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vijesti Srpske radiotelevizije. Ove i druge informacije također možete naći na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Želimo vam prijatan i ugodan dan.